Blagoslovi vladiko, blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin, Hristos voskrese, iz mrtvi smrti usme, obra. Blagoizvoli, Gospode, Isuse Hriste, Bože naš, da se strašnim znamenjem i silom krsta Tvog ogradi ovo mesto u slavu Tebe, raspetoga Boga našega i Tvoga bespočetnoga Oca i presvetoga Duha Tvoga, i da od ovog mesta odstupi sve pagubni Satana i sve neprijateljske sile, jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista, sada i uvek. Sada i uvek. Sada i Gospode, javi se blagodaću sile Tvoje sada i blagosloviš i ukrepi i uspešno dovrši dela slugu Tvojim, jer kao svemoćni Bog može činiti sve što hoće. Gospode Bože svedržitelju, Ti si Mojsijevim žezlom praslikovao časni i životvorni krst ljubljenog Sina Tvoga, Gospoda našeg Isusa Hrista. Ti sam blagoslovio sveti mesto ovo, silom i dejstvom časnog i životvornog drveta krsnog, kojom si ga snabdeo okrepljenjem časne krvi Sina Tvoga, na prognanje demona i svake neprijateljske sile, čuvajući ovo mesto i one što ti na njemu budu služili, nepovređene od ikakvog zla. Molitvama preslavne vladičice naše Bogorodice i uvek Djeve Marije i svetoga i prepodobnoga čudotvorca, Oca našega Romana, jer je blagosloveno i proslavljeno carstvo Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Dragi oci, draga braćo i sestre, draga deco, uvek i uvek nas Gospod čudesno iznenadi svojim darovima i darivanjima kojima broja nema. On to čini nama kao svojoj deci širom zemljine kugle, planete i naravno ovih Bogom blagoslovenih prostora koje naseljavate vi, braćo i sestre, i koje naseljavamo svi zajedno. Juče se završio sabor arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Juče smo mi zorom
otišli našem prvojerarhu, patrijarhu, njegovoj svetosti, gospodinu Irineju, da mu zablagodarimo na gostoprimstvu koje smo uživali svih saborskih dana. On kao dobri otac i pastir mogao je da uputi samo jedno pitanje. Kako je u eparhiji Kruševačkoj? Prvo što nam je palo na pamet jeste ovaj događaj. Pa smo rekli, vaša svetosti, u Brzeću imat ćemo postavljanje krsta na mestu budućega hrama i kuće koja će nići zajedno sa crkvom. On se zamislio Brzeće, gde bi to bilo, a gde bi ono moglo biti do podnokopavnika ili na kopavniku. Tako da vam prenosimo njegove pozdrave i njegov blagoslov, čime se on uključuje u ovaj događaj. Koliko je Gospod moćan i silan, vidi se pre svakoga našega dobroga dela. Mi još nismo stigli ni da osmislimo jednu ideju, jedno osjećanje, a evo ono se već ovaplotilo u materijalu. Baš kao što je Gospod stvarajući svet ni iz čega to ništa učinio da u jednom trenutku počne da raste i da iz njega proizađe vaskoliki svet. Tako i ovde iz srca nekolike braće proizašla je misao, proizašla je ideja, namera i evo delo do koga se stiglo u izgradnji doma gospodnjega, koga mi sa nestrpljenjem očekujemo, moleći se prepodobnome ocu našemu Romanu, za čije ime i molitve i pomoć molitvenu vezujemo naš hram. Koliko smo svi radosni, koliko smo i lično radosni, koliko smo ukrepljeni, koliko smo obogaćeni, ne treba objašnjavati, to je jednostavno jedan čin, jedna činjenica i Gospod tu ne zaostaje, da nas obraduje, da nas pretekne svojim blagoslovom, svakom radošću, svakim davanjem. Izražavam lično svoju neopisivu radost, svoje sabraće sveštenika, vas, braće i sestara, i sve dece koja nisu tek tako stigla, nisu mogla ni znati o čemu se radi, da ih Gospod nije dotakao svojim prstom i da njihova srca nisu zaigrala, kao što igraju i trepere srca svih nas ovde, sabranih oko ovoga krsta, oko svetoga Romana, oko vaskrsloga Gospoda, sa tihom nadom i očekivanjem da ćemo brzih dana, ako Bog da, u slavu gospodnju i zakroviti Božji dom, a onda se u njemu sabirati i proslavljati najveličanstvenije ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Bog vas blagoslovio i svako vam dobro ovoga i budućega veka dao. Amin. Amin.